Srdačan pozdrav, danas smo imali prigodu primiti njegovu ekscelenciju veleposlanika Republike Italije koji je došao u nastupni posjet nakon evo 9 mjeseci preuzimanja dužnosti u Republici Hrvatskoj. Vi znate da i teritorijalno i prostorno smo mi naslonjeni na Republiku Italiju, pa je tako i vanjsko-trgovinska razmjena naše Splitsko-dalmatinske županije najveća upravo s Italijom. Da imamo potpisan sporazum sa regijom Marki, u koje su više navrata pokrenuli niz aktivnosti iz kojih je iznjedreno gotovo 19 projekata, što u realizaciji, što realizirani, što u pripremi, u prekograničnom suradnji. A u pripremi smo i potpisivanja sporazuma sa regijom Veneto, s koje strane smo se dogovorili već nazad par mjeseci, ali evo COVID nas je malo otklonio taj termin, međutim dogovorili smo u posljednje vrijeme da će taj sporazum biti potpisivan odvojeno, oni u svom dijelu, mi u svom dijelu ovdje. Naša županijska skupština je već donijela odluku, a i suglasnost Vlade Republike Hrvatske imamo na takvu odluku. Niz aktivnosti, kako kulturoloških, kulturnih, povijesnih, tako i danas gospodarskih, imamo sa poglavito pokrajinama, odnosno regijama u Italiji koje graniče sa preko, odnosno granica i mora. Vi znate da sam ja više navrata sa svojim službenicama i delegacijom bio u Italiji, kao i oni što su dolazili ovdje. Ono što moramo od njih vidjeti kako razvijati ruralni dio kroz OPG-ove i kroz potpore i financiranje OPG-ova na području naše Splitsko-dalmatinske županije. Oni su dobar primjer tome kako su dislocirali iz urbanih sredina gospodarstvo, bolje rečeno poljoprivredu, stočarstvo, zahvaljujući poticajima, a i europskim sredstvima. To je nama jedan dobar primjer. Ono što nismo dovršili, a na regiji, na njima je u Italiji, a to je bolja povezanost. Naime, jedan od zaključaka je bio da će oni iznaći aviokompaniju. Ja razumijem da je to sada u vrijeme COVID-a, pa inače su aviokompanije sve na neki način stavljene, reći ću, nisu aktuelne, ali je bila obveza da će oni iznaći aviokompaniju koju ćemo zajedničkim snagama sufinancirati ukoliko neke neisplativost se pokaže da je nema. Nadam se da ćemo to dovesti do kraja i bolju prometnu povezanost posebno na relaciji Split-Peskara koja je nekada bila jako kvalitetna, ali izgradnjom jednog lukobrana tamo brodovi nisu u mogućnosti više ući. Ni to smo našli zajednički suglasnost, a za realizaciju nadam se vrlo brzo i sa talijanske strane. Inače imamo suradnju izuzetno kvalitetnu, možda za primjer i kroz ove projekte i kroz niz drugih aktivnosti, za primjer suradnje dviju prekograničnih regija, a to je regija Marki i naša Splitsko-dalmatinska županija. Koristim priliku sve njih pozdraviti, zahvaliti i njegovoj ekscelenciji poručiti da prenese pozdrave dragim kolegama s kojima evo imamo izuzetno kvalitetnu. Hvala. Buongiorno, io sono felicissimo di essere qui a Spalato e in questa splendida parte della Croazia, in questa contea. Abbiamo avuto un incontro molto intenso, non protocollare ma molto amichevole, in cui io ho capito che esiste una premessa importante da Spalato per quel rilancio, quel potenziamento dei rapporti fra Italia e Croazia. I rapporti fra regioni, fra popoli, fra comunità, fra città sono fitti, sono intensi e potranno ulteriormente svilupparsi, ma soprattutto potranno dare una spinta affinché tra Italia e Croazia si arrivi a una amicizia ancora più strategica, ancora più intensa. Evo, moram kazati da sam uistinu sretan ovim današnjim sastankom, u mojim nastupnom posjetom u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Imao sam vrlo plodne razgovore, dakle, vrlo sam zadovoljan što današnji susret nije bio jedan, da tako kažemo, redoviti protokolarni susret, već jedan pravi susret sa intenzivnim razgovorom, sa pravim prijateljskim pristupom i stavom.
Vrlo mi je drago da praktički evo, u Splitu, u Splitsko-dalmatinskoj županiji ćemo imati ovako kvalitetnog partnera i vjerujem da ćemo zajedno pokrenuti brojne aktivnosti, odnosno ponovo pokrenuti i intenzivirati brojne aktivnosti koje će biti praktički na dobrobit naših naroda, naših teritorija, gradova i naših dviju zemalja. Na taj način će Italija i Hrvatska ponovno postati, da tako kažemo, pravi strateški partneri i kvalitetni susjedi. Il presidente Boban mi ha rappresentato molto concretamente l'intensità, la capillarità di questi rapporti insieme alla responsabile dell'Agenzia dello Sviluppo Regionale. Noi quindi come istituzioni italiane in Croazia, come ambasciata a Zagabria, come consolato generale a Fiume e consolato onorario a Spalato, siamo chiamati a rispondere a questa rappresentazione di amicizia e di collaborazione in modo innovativo, cercando strade nuove e potenziando le strade di collaborazione che già esistono. Evo, moram kazati da mi je župan Splitsko-dalmatinske županije, gospodin Boban, zajedno sa svojom suradnicom, gospođom Buličić, na neki način prikazao kompletno stanje u županiji, pokazao mi je i sve one i prezentirao sve one aktivnosti i čitavu onu mrežu različitih aktivnosti koja se redovito odbija i koju provodi vaša regionalna agencija za razvoj. I ponavljam i siguran sam da ćemo mi, kao tako kažemo, jedan ustrojeni sustav Italije u Hrvatskoj, dakle veleposlanstvo sa svojom mrežom različitih dakle, institucija koja zajedno radi na promociji odnosa između Italije i Hrvatske, a to je dakle, Institut za vanjsku trgovinu, to je, to je komora Talijansko-Hrvatska, to je Institut za kulturu i to je dakle, generalni konzulat u Rijeci plus dakle, mreža konzulata širom Hrvatske zajedno sa počasnim konzulatom u Splitu. Moram odgovoriti na ovaj stav, na ovaj razgovor, na ovu prezentaciju gospodina župana na način da odgovorimo inovativno, da odgovorimo stvarno prihvatljivo sa susretljivošću i da zajednički pronađemo nove inovativne puteve za poboljšavanje one suradnje koja već postoji i za ostvarenje novih načina suradnje. Insieme al console generale, tra gli incontri che avremo in questa fitta giornata di visita, ci sarà anche una visita alla comunità italiana di Spalato. È un punto importante per noi perché la presenza della cultura, della tradizione italiane qui in Croazia sono un'anima importante della Croazia, come la minoranza croata in Italia è un'anima importante dell'Italia. Io ringrazio la stampa, ringrazio i mezzi di comunicazione che stanno seguendo con attenzione crescente le iniziative di amicizia e di collaborazione che il sistema italiano in Croazia sta realizzando. Grazie. Evo, želim naglasiti da zajedno sa dakle, generalnim konzulom iz Rijeke danas u ovom jednom vrlo plodnom i bogatom danu različitim susretima imamo i susret sa zajednicom Talijana u Splitu. Vrlo je važna upravo ta prisutnost, dakle te kulture, te tradicije, te talijanske duše u toj talijanskoj manjini koja postoji u Hrvatskoj i koja postoji tako u Splitu jednako na jednaki način kako postoji i hrvatska manjina u Italiji sa jednakim načinom prijateljstva i jednakim odnosima. I zahvaljujem se poglavito mediji. Vama svima koji uistinu velikim intenzitetom pratite sve ove naše aktivnosti i pratite praktički to prijateljstvo koje se nadalje razvija zahvaljujući ovom novo ustrojenom, dakle umreženom sustavu svih talijanskih institucija u Hrvatskoj na dobrobit oba dvije zemlje. Hvala. Anch'io non voglio più di vino italiano, che potrà bere a Mirandro e bellezze di Roma.